Osnovna škola Dušan Tomašević Ćirku u Velikoj Župi biće ovog leta kompletno rekonstruisana, zahvaljujući bivšem učeniku, sada privredniku u Turskoj, Zarifu Alpu. Na dan konačnog oslobođenja Jugoslavije u Drugom svetskom ratu, Branku Zejaku, Milošu Lučiću i Slobodanu Vučiniću uručena medalja borca Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata Srbije. Učenici i učenice osmog razreda se pripremaju za polaganje male mature. U subotu umereno oblačno, maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljuvić. Uspomene iz osnovne škole nikada se ne zaboravljaju, a stečeno obrazovanje i vaspitanje trasiraju životni put svake osobe. Malo je onih koji mogu da se oduže svojoj školi, a još manje onih koji to i učine. Osnovna škola Dušan Tomašević Ćirku u Velikoj Župi biće potpuno rekonstruisana zahvaljujući bivšem učeniku Zifu Kajeviću, a sada uspešnom poslovnom čoveku u Turskoj, Zarifu Alpu. Posle 45 godina Zifo Kajević, odnosno Zarif Alp, ponovo je svojim dobročinstvom prisutan u svojoj školi. Njegova namera je da finansira potpunu rekonstrukciju sva tri školska objekta i pre 20 dana poslao grupu stručnjaka iz Turske da utvrde šta je sve potrebno činiti. Mi smo iskoristili stare projekte koje smo imali, ali smo uključili elaborat energetske uštede koja podrazumeva promenu krovova, termofasade, izolaciju, promenu stolarije, izolaciju plafona, promenu podova. Za sve tri zgrade i u staroj zgradi nismo po projektu koji smo posjedovali, nismo imali mokri čvor, pa smo to, trenutno se taj projekat dorađuje. Svlačionica na spratu škole čvrstog materijala koja je dograđena, a koji će raditi divac. Mi smo prošle godine dobili, odnosno pretprošle godine dobili smo projekat, ušli smo u projekat 1 u milion, koju financira fondacija Divac. Zbog onog što se desilo u Obrenovcu, zbog poplava, mi smo bili prolongirani za ovu godinu i očekujemo da negdje septembra meseca krenemo u realizaciju ovog projekta. Pa smo i te svlačionice negdje, pošto nisu projektom predviđene da se dograde, mi smo ih uključili u ovaj projekat. Prošle godine iz opštinskog budžeta sa 3,5 miliona dinara je rekonstruisana kotlarnica i ugrađen nov kotao na pelet. Pun efekat na uštedi toplotne energije postići će se termoizolacijom i novom stolarijom. Po onom što je elaborat energetske efikasnosti, što smo dobili po predračunima, pa od nekih od 50 do 70% će biti uštede kad se sve ovo realizuje. Znači, mi ćemo zaista tu biti na velikom dobitku. Uz rekonstrukciju objekata uradit će se i školsko dvorište. Ovaj kompletan ambijent su narešavali ovi zidovi porušeni. Mi ćemo to sada kompletno sve dobiti novo. Znači, imamo i projekat i predračun radova za rekonstrukciju ovog školskog dvorišta. Pa će tu biti klupe, sredit će se ovaj deo biste koji zaslužuje da bude u nekom malo boljem stanju nego što trenutno jeste. Iz Ministarstva prosvete stigao je i s nestrpljenjem očekivan potvrdan odgovor na zahtev škole za izvođenjem radova. U okviru obeležavanja 70 godina od pobjede nad fašizmom, na dan konačnog oslobođenja Jugoslavije u Drugom svjetskom ratu 15. maja, Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata Srbije dodelio je saradnicima u Prijepolju medalju borca. Ovaj značajan datum koji označava završetak borbe naših naroda protiv fašizma sa ponosom neguju i obeležavaju članovi i saradnici Prijepoljske boračke organizacije. Savez boraca Srbije obeležava, pored 9. maja, dana pobjede nad fašizmom u čitavom svetu, obeležava i 15. maj kada je definitivno proterane fašističke horde iz Jugoslavije. To je bio uvijek dan obeležavanja, znači dana pobjede u Jugoslaviji. Mi ovdje pridružujemo se tim aktivnostima u Prijepolju i hoćemo na osnovu odluke Republičkog odbora Saveza boraca u Beogradu da danas uručimo medalje borca trojici naših saradnika i aktivista koji su nam u prethodnom periodu
počeo od 41. godine pa na ovamo, zavisi koliko ko dugo, jer neki su i mlađi, pomogli u raznim aktivnostima, bar što se tiče boračke organizacije. Mi danas hoćemo da kažemo da je to svečani trenutak, jedna velika pobjeda. Medalja borca dodeljena je Branku Zejaku i Milošu Lučiću iz Prijepolja i Slobodanu Vučiniću iz Pljevalja, u znak priznanja i zahvalnosti za afirmaciju trajnih vrednosti narodno-oslobodilačkog rata. Ja se radujem što je naša opština, naš kraj, naš narod, Mileševski kraj, dao veliki doprinos toj pobedi. I u ljudstvu, i u borcima, i u materijalnoj pomoći, i u svakom pogledu. To je veliki doprinos koji je dat. Pre svega, učestvalo je preko 3000 boraca na frontu sa puškom u ruci, učestvalo je u narodno-oslobodilačkom ratu. 461 borac je na frontu poginuo. 527 je žrtava. To znači 988 naših građana je palo u borbi za slobodu. Prema tome i danas morali bi svi, a pogotovo i mlađa generacija, da se sete tih velikih žrtava koje su date za slobodu, a ne da se danas delimo i ne znam, svađamo oko raznih pitanja. Prilikom dodale medalja članovi SUBNOR-a izrazili su negodovanje zbog presude po kojoj je viši sud oslobodio krivice i rehabilitovao Dražu Mihajlovića, komandanta Četnika tokom Drugog svjetskog rata. Većina maturanata i maturantkinja osnovnih škola počeli su sa pripremama za završni ispit. Pored maternjeg jezika i matematike polaže se i kombinovani test sa pitanjima iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Do polaganja male mature, od koje će pored uspeha iz posljednja tri razreda osnovne škole zavisiti dalje školovanje ovih mladih osoba, ostalo je tačno mjesec dana. Iako su zadaci koji će se pojaviti na završnom ispitu deo redovnog gradiva, učenici i učenice osmog razreda ipak moraju izdvojiti vrijeme da ponove neke lekcije ili razjasne nedoumice. Da li su već počeli sa pripremama? Jedno mjesec dana sam počeo polako da radim zadatke. Svaki dan po 10 zadataka u svjetsku. Uradila sam cijelu zbirku iz srpskog iz matematike i kombinovani tu i tamo stigla sam do nekih 250 zadataka. Uradio sam otprilike po pola zadataka i sve te zbirke. Mi radimo to kući redovno i kada nam nešto nije jasno pitamo naše nastavnike da nam objasne. Budući srednjoškolci i srednjoškolke su 24. i 25. aprila radili probne testove za završni ispit, koji su i njima, ali i nastavnicima, poslužili da bolje uoče oblasti na kojima treba više raditi. Probni prijemni mi je baš dosta pomogao, vidjela sam da to nije teško i da sve može da se uradi. Mnogo mi je značilo, mislila sam da će biti mnogo teže, ali nije uopšte bilo teško. Veoma mi je značila, vidjeli smo šta će i kako će to izgledati. Mislim ako bude i glavni prijemni toliko težak koliko i probni, mislim da ćemo svi dobro proći. Rezultati ovog probnog ispita su bili očekivani, su u skladu sa tim kakve su im ocene, takvi su bili i rezultati. Možda malo da se podsjete više književnih dela i tih funkcionalnih stilova, a što se tiče gramatičkih jedinica, baš sam zadovoljna. Rezultat je zadovoljavajući. Pripremljeni su za ovo probno polaganje, da ne bi imali tremu, da je to samo situacija kroz koju će oni proći zvanično kad bude polaganje završnog ispita, tako da su radili opušteno test i zaista pokazali znanje koje je trenutno aktualno kod njih. Šta je to na što bi trebalo najviše da obrate pažnje? Šta je to što je bilo malo slabije na testu odrađeno? Pa oblasti, recimo konkretno iz matematike, algebra, zadaci srednjeg i naprednog nivoa i geometrija, napredni nivo, tu je malo bilo lošije urađeni zadatak, ali u suštini to se odrađuje na časovima pripremne nastave. A da li pored svakodnevnih obaveza u školi, đaci, ali i nastavnici, mogu dovoljno pažnje da posvete zadacima za završni ispit? Smatram da oni imaju dovoljno i dopunskih nastava i dodatnih nastava prilikom kojih mogu da se i upoznaju sa gradivom dodatno, časove pripremne nastave, tako da smatram da je to dovoljno i uslova, a i
dovoljno vremena da se oni adekvatno pripreme, samim tim oni imaju i zbirke iz kojih se pripremaju, tako da je to, mislim da su to sve olakšavajuće okolnosti koje će im pomoći da dobro urade ovaj završni ispit. Polovinom aprila smo počeli po jedan čas nedeljno pripremne nastave. Učenici rade kući samostalno, zadatke prorađuju, a zadatke koje ne znaju da urade, rade sa nama u školi. Učenici i učenice osmog razreda imaju još mjesec dana za obnavljanje gradiva, a mogućnost da upišu željenu srednju školu zavisit će od broja poena na završnom ispitu, kao i uspjeha tokom školovanja. Ovogodišnja manifestacija Noć muzeja u celoj Srbiji bit će održana u subotu 16. maja. Manifestacija koja se na popularan način bavi muzejima i kulturnom baštinom, ove godine se održava 12. put. Noć muzeja je ujedno deo Evropske noći muzeja, čijoj se inicijativi priključila 2006. godine. Prijepoljski muzej Noć muzeja obeležava u okviru manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, koja je počela 9. a završava se 18. maja, izložbama, revijom arheološkog filma i video prezentacijama o srednjovekovnom gradu Miloševcu i crkvi Svetog Nikole u Zastupu. U subotu će biti otvorena izložba Ad acta iz Istorijskog arhiva Užice. Manifestaciji Noć muzeja pridružuje se i Dom kulture, izložbom pod nazivom Filmovi koji smo voleli, 1947-1980. godina. Izložbena postavka je u Prijepolje stigla iz Istorijskog arhiva Požarevca. Svečano će u subotu u 20 sati otvoriti zamjenik predsjednika opštine Dobro Lazarević. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava korisnike posebne novčane naknade da je naknada za april danas uplaćena na račune korisnika kod poslovnih banaka. Fudbaleri Polimlja u nedjelju 17. maja u 25. kolu zone Drina dočekuju Zlatar iz Nove Varoši. Polimlje se trenutno nalazi na 8. mjestu sa 30 bodova, dok klub iz Nove Varoši zauzima 12. poziciju na tabeli sa samo 3 boda manje. Početak utakmice je zakazan za 16.30 na gradskom stadionu. Rukometaši Belog Anđela u nedjelju u pretposljednjem 21. kolu Prve lige Zapad dočekuju rukometaše Čačanske Mladosti. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u 11 sati. Prognoza za vikend glasi: u subotu promenljivo oblačno, toplo i sparno, maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. U nedelju pretežno sunčano uz pad temperature za 2 do 3 stepena. Meteorolozi ni za ponedeljak ne predviđaju padavine, a u utorak i sredu su mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi. Do 20. maja u S-Komercu Podravka supa više vrsta 52 grama 25, pileće viršla džambo 270 grama 89, kokta easy 2 litra 99 dinara. Sledi pregled događaja koji su obeležili ovu emisiju vesti. Osnovna škola Dušan Tomašević Ćirku u Velikoj Župi bit će ovog leta kompletno rekonstruisana, zahvaljujući bivšem učeniku, sada privredniku u Turskoj, Zarifu Alpu. Na dan konačnog oslobođenja Jugoslavije u Drugom svjetskom ratu, Branku Zejaku, Milošu Lučiću i Slobodanu Vučiniću uručena medalja borca Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata Srbije. Učenici i učenice 8. razreda se pripremaju za polaganje male mature. U subotu umereno oblačno, maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatan vikend.